Na međunarodnom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike šestoro učenika osnovne muzičke škole dr. Dragutin Gostuški osvojilo je prvu nagradu. To su Anđela Đorić, Mirko Marinković, Stefan Kocić, Mlađan Stojanović i Irina Đorđević. Treću nagradu osvojio je Lazar Cvetković, a Nađa Ninčić je pohvaljena. I ovo takmičenje je održano online, što ima određene prednosti i mane. Možda je olakšavajuće zbog vremena, zato što imamo više vremena da pogledamo vežbu koju izvodimo i imamo samim tim možda i više vremena ako sve uklopimo da više snimimo, više puta snimimo ako nešto pogrešimo. Dok recimo kada je takmičenje uživo, sve ide iz prve. Pripremao sam se možda mjesec dana otprilike. Znači, kada smo saznali kada počinje takmičenje, tada smo već krenuli da se spremamo sa nastavnikom. Mentori nagrađenih učenika su nastavnici Irena Pejičić i Vladica Ignjatović. Zbog pandemije koronavirusa dugo se nastavni proces odvijao posredstvom online platformi, a sada su ponovo u učionicama i imaju mogućnost da vežbaju na novim instrumentima. Dobili smo donaciju klavir, što mnogo olakšava učenicima. Do sada smo imali također instrumente, ali nisu bili tog kvaliteta. Osnovna muzička škola dr. Dragutin Gostuški upisuje novu generaciju učenika. U našoj školi je od 1. maja prijava, tako da, a juna negde je prijemni ispit, svi zainteresovani mogu da se jave i prijave. Škola ima 4 odseka, za violinu, klavir, harmoniku i gitaru, u školi u Pirotu i isturenim odeljenjima u Babušnici i Dimitrovgradu.